šta su to sveti mjeseci i koja je njihova vrijednost u islamu. Allah je stvorio mjesece i one od njih koje je htio izuzeo je posebnostima i vrijednostima i dijelima u njima. je od njih četiri koja je uzdigao, a to su Rajab, Zul Ka'de, Ka Zul Hidje i Muharram. Rako je Ibn Abbas radijallahu anhuma, dao je u njima da su grijesi opasniji i dobra dijela i nagrada vrijednija. Mjesec Ređep je od ovih mjeseci u kojima musliman treba biti oprezni da ne radi grijehe i da u njima radi što više dobrih dijela. O stvari koje se treba čuvati u ovom mjesecu jesu one greške u koje upada dosta ljudi, poput izdvaljanja tog mjeseca namazom kojeg zovu Salatu Raghaib. Kaži imam nevoj, to je pokvarena novotarija, veoma neprihvatljiva od tih stvari je izdvajanje nekih dana postom, poput 27. dana, kao i proslava u toj noći, jer se navodno u toj noći desio Isra i Mi'arađ. Kaže Hafiz ibn Hajar, Allah mu se smilavao, nema prenesen nikakav hadis koji je vjerodostojan i kojim se može dokazivati u tome da se treba nešto postiti u njemu, niti da treba klanjati posebno u nekoj njegovoj noći. Musliman treba Allah obožavati samo onime što je Allah propisao, udaljen od prekršaja i novotarija. Kaže Allah uzvišeni, ovo je moj pravi put. Njega samo slijedite i nemojte stramputice slijediti, da vas ne zavedu od njegovog puta. To vam on savjetuje da bi bili takvali.